Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Banja Luke, voda je nasušna potreba za život i zaista kao takvu mi je i posmatramo i trenutno smo u fazi od 99% građana Banja Luke koji su snabdjeveni pitkom vodom koja se iz fabrika koje je preduzeće Vodovod proizvodi i dostavlja putem vodovodne mreže, a približavamo se i do našeg cilja, a to je da 100% onih koji žele da imaju vodu sa gradskog vodovoda to imaju. Naravno, zato smo i ovdje u mjesnoj zajednici Bistrica na Brankovcu gdje ćemo do kraja septembra mjeseca, tačnije do polovine ovog mjeseca, izgraditi 4,5 km cjevovoda koji će u dva kraka značiti rješavanje problema vodosnabdijevanja za direktno 35 domaćinstava koje čekaju na rješenje ovog problema 30 godina. Prema onome što smo dobili kao informacije, upite od strane mještana, jeste da oni već 20 godina bezuspješno sa svim prethodnim administracijama muku muče, vode borbu da dođu do vode, ali evo, danas smo ovdje i to u jednoj interesantnoj priči gdje su i u emisiji Banjalučka kronika u okviru rubrike Građani pitaju gradskog menadžera dostavljali upite kada će ovaj problem biti riješen nakon 20 godina. Najavili smo tada da u julu mjesecu će radovi biti započeni i upravo evo nas u julu mjesecu ovdje. Tako ćemo ovdje biti i u septembru mjesecu kada ćemo zajedno sa predstavnicima vodovoda, predstavnicima gradske uprave i naravno na čelu sa gradonačelnikom Draškom Stanivukovićem koji je najzaslužniji za donošenje odluke u izuzetno turbulentnim vremenima kada govorimo o budžetu grada Banja Luke i naravno svim dešavanjima u Skupštini grada da smo uopšte danas ovdje. Tako ćemo nastaviti realizaciju ovog projekta u nadi da će ovaj broj sa 35 rasti jer sasigurno da je ovo je jedna od najperspektivnijih mjesnih zajednica kada govorimo o ruralnom području grada Banja Luke, s obzirom da je kras i zaista ljepota i naravno da je veliki broj ljudi koji su vezani za ovo ovdje područje. Naravno da koristim ovu priliku da insistiram i dalje pozivam Skupštinu grada, prije svega predsjednika Skupštine grada, da zakaže vanrednu sjednicu Skupštine grada i da problem vodosnabdijevanja, ne samo ovdje u Brankovcu, već u svim mjesnim zajednicama, a naročito u mjesnim zajednicama Podkuzarskog sjevernog područja grada Banja Luke, od Kuljana pa sve do Piskavice, ovaj problem mora da se riješi. I jedino rješenje za takvo nešto, kako to tehnička lica iz vodovoda zaista argumentovano potkrepljuju, jeste izgradnja cjevovoda FI-700 i da na taj način imamo dovoljan kapacitet vode koji će stizati na Tunjice 1, Tunjice 2 i da napokon, nakon 13 godina od kada je identifikovan ovaj problem i kada je Skupština grada tadašnja donijela zaključak da se obezbijedi uredno vodosnabdjevanje za ova sela, riješimo ovaj problem. Jer zaista besmisleno je da imamo nove korisnike, a da oni koji su identifikovani mnogo ranije ne budu riješeni. Zato je potrebno da Skupština grada donese odluku o odobravanju sredstava u iznosu 10 miliona konvertibilnih maraka i da ovaj problem bude riješen za vijek vjekova. A svakako, sve ovo što smo uradili od početka mandata, završili smo 225 km cjevovoda koji znače novo vodosnabdijevanje za građane Banja Luke i projekti koji su trenutno u toku znači će da ćemo do kraja septembra mjeseca imati negdje oko 275 do 280 km cjevovoda i praktično ne više od 1000 ljudi će ostati do kraja mandata, odnosno za naredni mandat, da rješavamo problem vodosnabdijevanja, a svakako zahvaljujući ovoj predivnoj ekipi, ljudima iz vodovoda, ali moram svakako se zahvaliti izvođačima koji su prihvatili izazov koji karakteriše ovaj mandat, a to je najveći broj gradilišta, najveći broj projekata i bez njihove posvećenosti ne bi bilo moguće iznijeti sve ovo kako smo već do sada pokazali i kako ćemo to uraditi naravno dva mjeseca. Gospodine Kresoviću, dva dodatna pitanja. Prvo, tiče se izgradnje vodovodne mreže na Poniru i u Racunama, dokle se stiglo sa izgradnjom vodovodne mreže na Poniru i u
racinama i drugo, kako je sada stanje u podkozarskim selima nakon svih ovih i padavina, ali i nakon svih onih radnji koje su preduzete da bi se vodosnabdjevanje normalizovalo? Izgradnja podsistema koji se odnosi na racune je završena u dijelu koji je planiran u iznosu od 1.300.000 konvertibilnih maraka i mi očekujemo da ćemo u narednim danima imati organizovanu i podjelu vaučera, odnosno početak priključaka za sva ona domaćinstva koja su u ovom trenutku na to spremna, i to naravno po uslovima koji znače besplatan priključak za vodosnabdijevanje za sve građane Banja Luke. Situacija na Poniru je takva da u toku mjeseca septembra ćemo imati završenu izgradnju samog bazena i odgovarajućih cjevovoda, i tamo smo u sličnoj situaciji kao ovdje, da nakon 20 godina i nešto što prije nekoliko godina po sopstvenom priznanju mještana na Poniru nije se moglo ni očekivati, djelovalo je kao bajka, sada će postati realnost i to u septembru mjesecu. S obzirom na ove blage padavine koje smo imali u subotu i danas, možemo zaista se zahvaliti vremenskim uslovima i reći da je uredno vodosnabdijevanje u mjesnim zajednicama sjevernog područja grada Banja Luke, ali to nikako ne smije biti razlog za opuštanje i razlog za okretanje glave od ovog problema. I mi ćemo insistirati u narednim sedmicama da se zakaže vanredna sjednica Skupštine grada, ali da se ovaj put stavi na dnevni red ova tačka na Skupštinu, jer u petak kada smo imali vanrednu sjednicu Skupštine grada, predsjednik Skupštine je mimo poslovnika člana 99 stav 4 i mimo člana 52 Zakona o lokalnoj samoupravi spriječio odbornike da uvrste na dnevni red ovu tačku. A oni bi sigurno to uradili, jer to je pitanje svih pitanja. I sigurno da ukoliko oni to ne urade, spremni smo pozvati i mještane ovih mjesnih zajednica da zajedno sa nama potpišu peticiju u vidu inicijative za zakazivanje vanredne sjednice, koja će imati jedinu tačku dnevnog reda, a to je rješavanje pitanja svih pitanja, a to je vodosnabdijevanje za sjeverni dio Banja Luke. Konačno je stigla ta voda, hvala vam. Već dugo godina mi čekamo da nam dođe ta voda. Nadamo se da će doći red i na put koji spominjemo već zadnjih 30 godina. Pre 30 godina ovo bilo sve spremno za asfaltiranje ovog dijela puta koji je najbliži za ovaj kraj gore. Nije završen, nadam se da će i to uraditi. Hvala vam za vodu, jer voda u 21. vijeku stvarno je sramota da nemamo, ali evo, konačno je došla i zahvaljujemo se i ovoj vlasti i svim prisutnima, ovim mještanima koji su došli da vam se zahvali. Hvala. Kako ste se do sada snalazili za vodu? Pa imali smo nešto prirodnije. Kako se uvijek snalazite za vodu? Imali smo, recimo, par traktora do uku, onaj kontejner, stani se na brdašce i snabdiva se vodom. Tako, otprilike, tako, bilo je jako teško. Imamo neki prirodnih izvora koji su u augustu do novembra nestajalo vode. Tek kad se jake kiše krenu, onda imamo jako, jako teško na ovom kraju. Koliko se domaćinstva vode treba da dobije vodu? Pa na ovom mjestu ima otprilike oko 20-ak do 25 kuća. Međutim, ovaj kraj, ovo bi bilo kuća do kuće, jako je blizu grada, da je bilo vode i puta. Znači, jako atraktivno mjesto, jako ovo. Međutim, zašto je neki zapečak, zašto je ostalo nesređeno, to pitanje stvarno ja ne znam.